Pa gde ste lobotomirani? Na samom početku bih želao da se zahvalim uh, svima koji me podržavaju mjesečnim pretplatama uh, preko Patreona uh, i jednokratnim donacijama preko Paypala. Uh, linkovi su u opisu ove epizode i one prethodne. Hvala na podršci. Uh, koji mi pružate. Hvala vam na gomili mailova koje ste mi poslali, lajkova, uh, pisama, podrške preko goluba, pismonoša. Uh, hvala vam na nagim fotografijama, hvala vam na psovkama, uh, hvala vam na raznim poklonima koje sam dobio, ogromnoj podršci i naravno donacijama koje ste mi uputili u kriptovaluti. Dobar, ajde, ovo zadnje sam slagao, ali sam siguran da će uskoro da, da, da kapne neki bitcoin. <laughs> imam takav osjećaj. Želeo bih na početku se zahvalim svom timu koji stoji za mene, ali i svima vama koji želite da pomognete, a niste trenutno u mogućnosti. Ponekad i ono uz tebe smo dare mnogo značajno, tako da hvala i vama. Evo, prošlo je tačno sedam dana od posljednjeg podcasta sa Radatom Milenkovićem, odnosno onog prvog podcasta, i moram da priznam da sam i više nego zadovoljan vašim reakcijama i jako sam srećan jer sam uspeo nekako da doprem do vas uh, i uspeo sam zapravo onome što sam želeo. Šta ja to želim? Uh, zapravo želim da sačuvam uh, ovo malo preostalog uh, i zdravog razuma koji, koji je ostao nama svima uh, i želim da sačuvam staru dobru normalnost. Da nekako uh, oživim taj normalan razgovor dvoje ljudi, a da to ne bude komunikacija voditelj-gost nego da to bude jedan ljudski topao razgovor o životu, o nekim životnim pitanjima koji nisu toliko bitni i nisu pitanje života ili smrti. U jednom momentu uh, sam i ja uh, dopustio da, da, da me proguta stihija, umeđu ja sam se naravno i ja nekako uh, borio sa ovim turbulentnim i ludim vremenima u kojima smo svi mi pokušavajući sada da ja u ovom sada podcastu postavim drugačiji, odnosno više svoj. Uh, i da me ne bi progutala ta stihija, ja sam uh, se na svu sreću uh, ovaj, otrgao kontroli uh, i shvatio šta je zapravo ono što je meni nekako najvažnije. A to su mir, duševni mir, spokoj, sloboda, porodica, ljudi koje volim i minimalni lični dohodak od 35.012 dinara. Um, Ovaj podcast će vjerojatno moći da gledaju uskoro samo uh, oni sa COVID-propusnicama. Uh, ne znam još uvijek baš sve detalje, uh, ali na sednici kriznog štaba podcast Lobotomije, uh, koji će biti održan u ovim ovih, ovih dana, jeli, uh, još uvijek u stvari odlučujemo da li je to diskriminacija ili uh, legitiman način borbe protiv neposlušnih. Sve ove mere su sagledane iz više uglova, dakle, iz finansijskog najviše, jer to nam je nekako i najbitnije, ali naravno i zbog vaše bezbednosti, što nam i nije baš nešto najbitnije. Primetili smo da je kod prve epizode u jednom momentu, tačnije, ona prva tri sata, od kad sam postavio premjerno prvu epizodu sa Atom Milenkovićem, bilo 8000 ljudi ovo će nam se vratiti kad tad kao bumerang, ali kad tad. I zato vas molim da u buduće nosite maske kada gledate podcast Lobotomiju. Molim vas, ovo vam pričam za vaše dobro. I moj gost, drugi gost, Živora Žika Milenković frontne grupe Baba. <laughs> mi smo sveći pričali o vamo. Gitarista uh, grupe Baga Instruktori. Legenda, ti si jedna urbana legenda, ja te tako doživljam. I o, i čast mi je što si došao ovde. S obzirom da znam da baš nešto... Ne, ne voliš da gostuješ. <laughs> Mislim, ne ideš bar sada ako ništa. Ne, ne, ne. ne o, stvarno sam... Ovo, ovo je čisto iz pijeteta prema, prema o, domaćinu. Kvalitve, prema tebi, ono, Mislim, meni je to, to tvoje bun buntovništvo uvek delovalo kao ono najveća sloboda koju čovjek sebi može da priušti. Da budeš ono pojedinac protiv sistema. Mislim, take ljude uvek poštujem u ostalom. I drugi album, Baba, koji je već davno bio i zašto se zvao samo za ludake i buntovništvo. A, pa znam mm. i to. I dan-dan slušamo. Hvala ti puno. Pa dobro, ti si bio a, punker, u tebi je ostao taj, taj neki možda, baš zato imaš taj a, možda Uh, ovaj kakav, odnos prema prema buntovništvu jesmo da, tada da, svi kao da. želeli da znaš pa, kao promenimo svet da bude bolji a zapravo smo to radili na jedan drugačiji način pa nisam bio baš pankir ali ali sam volao pank a mačori pa, pank pa, pank je pa da mačori su bili pank bend zato što je pank ono u principu ja sam muzikom i počeo da se bavim kad je postala prljava i, i ja i, i, u savršenom bendu kao što je bajag instruktori Ja sam taj neko koji, koji malo zaprlja celu sliku što opet može da da neku ovaj, dodatnu neku dušu, šta ja znam. Da, da. Jer u principu ako slikari mogu onako, znaš, da se slobodno izražavaju kao što su u svoje vreme i fovisti radili kad je ono ta neko lepo slikarstvo postalo malo i rogobatnije i ono ekspresivnije onda mislim sam ukapirao da umetnost sve do, dozvoljava, da. ali mora da bude iskrena i mora da bude prava. Jel misliš da malo pre si pomenuo to buntovništvo, dobro, ja sam kreten, to, to sve više, znaš, svodi u kategoriju idiote kretena kad sa 48 godina rešiš da ponovo iz početka i ponovo i ponovo nikako da naučiš, vada, nikako da naučim da se prilagodim ovoj, uh, kako da kažem, zombirani, anestezirani većini ljudi koja čuva to što ima i, i, i a ja u tom momentu kao naš nešto ustajem s neke televizije, siguran posao, odlazim, mislim, ne mislim sad tome, ne pričam kao u fazonu a, nekog hvalospeva ili, ili, ne daj Bože, nekog saveta nekom ja, drugom da to radi, pratim. ali a, da li danas postoji buntovništvo, pravo? Mislim, ovo na društvenim mrežama za mene nije buntovništvo. A za mene jeste. Mislim, jeste, mislim a? da buntovništvo, ne, ne, društvene mreže definitivno tako ubadaju, mislim, ja, znaš šta, ništa lepše nego kad ovaj kad ti možeš da skuckaš nešto što što nekoga može da da žacne mislim s tim što ne podnosim ono vređanja meni meni ono neki ovaj nazivanje davanje nekih odvrtnih imena Plažnici, nekim da. likovima to mi je ono degutantno u, principu evo gledaš jednog pa dobro ne ne to Citao je super se. ali kažem ti To njima samo diže cenu kod, kod njihove ovaj, da da kažemo po znacima navoda sorte, mislim, po, po, kod njihovih ovaj, sledbenika. Tako da, u principu, ako nekoga hoćeš da, da podjebavaš, radi to nekako na neki ono, normalan način, a ono sad ono da vređeš, ono naj, najbrutalnije. A ne misliš da su možda te društvene meže... A, u neku ruku upravo i doprinu toj anesteziji kolektivno. Ti yes, to kao nešto si yes. iskinjaš, iskinjaš, na Twitteru i onda dođeš, legnu šmiran, kao da. im si rekao ovom poznatom, rekao si ovome, e, baš si rekao Vučiću, odraža, spavaš i onda si ponovno miran i ponovo sutra u onu fabriku ponovo kupu skuvanju Ma znam, brate, ali ja mi ko, mislim da se opet vraćam na de, 96. godinu. Nikad, uvek kad smo dolazili na trg Republika, onda bude uvek nekih komentara. Pa dobro, zar ne vide ovi kolik, ja kažem, ne vide, zato što nas nema pola miliona, razumeš? Da. Treba da nas bude pola miliona ili milion. A takvu, takvu, ovaj toliku baš grupu ljudi je teško skup, to to se desilo 5. oktobra zato što je to da. postalo popularno od jednom znaš, yes, se diglo hype, i kad su se baš svi ono prelili kad kad je kad im je došlo iz dupe to u glavu i opet i da nije bilo onih peše smo maka koji su provalili u skupštinu, ne bi ni tad bilo ništa, jer, jer su pojedini govornici vikali, molim vas, smirite se, nemoj da pravimo, idemo mirno. I da smo tad do išli stavno. mirno, ne bi ni bio 5. oktober. Da. Ja neću da imenujem sad ko je to pričao, sad opet se taj pravi pametan i vole ga svi, ono kao, bla bla bla, o, e, da je ona, kurac, da je on, jebi ga. Da, Kad da. je tad smirivo masu, nego sreće, oni ga momci ne poslušaš. Da, dobro, do duše, ja sam ono, to što sam pročito, vidio sam da svaka revolucija, zapravo je naručena naša i ništa se ne događa slučajno. Mrzimo ne floskule koje su se pa pojavile, nakon toga dok je se naručala. I poslije te revolucije kad su rekli što, što je ona nisu odmah ukinuli Pink. Pa kako da ukinu Pink kad je to najgledanija televiziji, kad njima sad treba. A tad znači tre... je njima. Ja. Pa, otko znam, jer taj, taj gazda Pinka on, on se uvek prilagodi i privoli vladajući... Ne, da, da, ovaj mento, da, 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 taj mental još uvijek traje. Ovaj. Ma ne, to mene ne zanima, to je njegov prvo, taj dečko, ono, on je ono kao da za njega kažu, ali taj on je zaposlio pet hiljada ljudi, on hrani pe... Mislim, to je sve ono, ima ti ljudi koji, koji njega ovaj... A, a opet s druge strane, e, znaš kad je sve počelo? od ono, tek je 12 sati, kata, da, da. Tapat. i, a da ne pričamo o, o onom, ovaj, Dan ne, da ne Ali opet to su bili fazom pesme koje su bile dobro. Ti su rockeri počeli da, da rokaju. Oni su svi heavy metalci, imaju Judas Priest, jedi da, da, da. a ono ceca mila je. ti riču šarniči, on, To nas da. je uništilo, uništilo je. Pa za keš. Keš je taj koji da, povuku te da. ljude. Jebiga. Da. Opet, to su sve neki stvaraoci, sve to neka muzika. Ja u principu, da ti kažem, ti narodnjaci... Po meni, mislim, što se mene tiče, oni su savršeno tehnički, ovo, ja narodnjacima skidam kapu, svim tim harmonikašima, gitaristima, ovo, ono, ali dobro, to je njihova muzika, što ću im ja, ali ti pričam kako je to sve, nije se desio taj preokret koji je mogao da liči na onaj kao kad su bili da. doli Šarlo, ovo, ono, e, mislim, da, da, da. Da, taj novi talas koji tada da, Taj da. novi talas koji je ta trebao da... Kako da to odinu... nije pilo vodu? Kako to da se, no, se odjednom od od, od je sve ono kao krenuli ono da, da, da otpuštaju, da zaključavaju firme, da ono, mislim, ne znam, nija mislim, brate. A, a pričam, a evo, mlađe generacije, pa ne, neće to ni doći neka promena sad od ovih penzionera, nego pričam mm -hmm. o onoj generaciji koje smo mi stavali, ti si uh, stariji malo od mene, ovaj... Mm -hmm. Ali ja se sjećam da smo ono, prvo, uh, mladost je negde normalno da sluša neku muziku koja nosi neki svoj bunt, nema veze danas da li je to hip hop, da li je rap, tamo, da. punk, šta god, nije bitno. Da. Ali ta muzika je nosila bunt, znaš, sam tekst pesama, sam zvuk. Da, da, da. Danas imaš to po splavojima, znaš, i tebe uljuljkuju u alkoholu, gudru, neka sranja, i ti si isto, kažem ti, anestezira, znači, ne, ja ne vidim da, da, da će, da će tu nešto se promeni. Imamo sad taj IDJ TV, nemam pojma, klinici koji pevaju puno teba, keša, ovo, ono, znaš, taj melos koji je Baš posjećaj na 90-e. Mada ne, nije sve lošo u 90-im, eto, vi ste, babe su dokaz, 93-a, tako? Noć bez sna, je li 93-a? Pa tamo, 94-ta, 5-ta, da, 93-a, mislim... Evo, mi, mi slušamo stano u svi... kolima, znači, ali... mi, mislim, ono, bukvalno to nam je, to mi omija s toga stvar, ali... Ipak je to nešto... Uprijed, Stanina! <laughs> što kaže nama, juče naš Gane, svirali smo u Novom Sadu, kaže, ovaj samo stare pesme. I kaže i ove nove, kad budu sviriti ih kad ostare, samo stare pesme publika voli, razumiješ? Aj, I ovaj, u, u, ostalom sad su imali priliku svi bendovi da se eksponiraju. Bili su stvarno festivali da, širom da. regiona, stvarno... Nikad ih više nije bilo. Svi, svi bendovi koji su ono, bilo je ono tu je bio i bilo. Znači, kogod je hteo da svira i da ono, naš, ono, mogo je da da ovaj, odradi to što je imao. Mislim, u principu i sad je i bila ova sezona kad su malo popustile te mere da mi koji se bavimo ovim poslom kao malo ono zađemo i da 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 i uzmemo nešto za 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 zimnicu jer ono opet da. sluti možemo opet najebati Pa ne, ćemo sigurno primetiti da si to da uvek ekletu i malo puste, <laughs> damo odušak, damo kao sebi. Ne, smisne, ne ćemo, svi ćemo ne Pa nema to, to, to se zna. Uh, e, pra, što sam, preko što sam počeo, teo sam u stvari da počem s time, ali nije ni bitno, nađem uh, citat Woody Allen, ali stvari znaš sam više tih citata, ali ono, verujem da negde postoji nešto što nas posmatra, uh, nažalost, to je vlada. <laughs> znaš, ovo, jel ti veraš da, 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 nas, da nas prate, da, da smo svuda, Uh, ne u onom domenu teorije zavere, nego vidiš i sam broj kamera po Beogradu. A ne, pa to je neminovan. Uh, jer misliš da će Moskva, ono, imati kao, ima i neki tamo centar i kao ono u Kini, iznad naše glave, kad prođem ulicom, ispisuje se ime, prezime, broj. A u svakom slučaju, čim svako ima mobilni telefon, mislim, da. su kamere, faktički, jer svako će ovaj da, da ga izvadi do kaže, to će sada bude brzina, ono, kod vaja terpi dokoli, <laughs> on, ko preizvadi mobilni, ovaj, znači, razbrzo trz. E, to žasava sad ta, ova, ova užasana, zapravo distopija ne, u kojoj živimo. Ne, žijem. ne, ne. Da ti kažem jednu stvar. Kad idem prema Perlezu, tamo kroz Borču, toliko da, to su stavili je, kamera, da mi je ovo, jednostavno kako je vidim tako skidam nogu s, s gasa što od mene opet pravi boljeg čoveka mislim. A misliš da su je postali stvari zbog saobraćaja? Neke toka? stvari neke stvari neminovno moraju da budu ovo, ispraćene mislim to kod bankomata na raskrstnicama, pešačkim prelazima šta da znači. kako to da nema njegovog snimka koji, koji je jako bitan, evo nema snimak u Doljevcu, nema snimka da, to ovamo mi je žao, nema... to mi je žao, to mi je žao i ovaj su da tu i... kamere nekako prestanu da rade, to sam primetio ali dobro, sad da to je politika pa Sve hoću da pobenim od politike, zapravo... A ne i, možeš da pobeniš, šta mislim, u principu... Ti spomenu znači, ja, Oni kad su ubili Kennedy, ja još ni dan danas ne znam da ga je baš Lee Harvey od, Oswald ubio. E, mislim, isto ko što da. će ta dva minuta, meni je te žene ne, neizmjerno žao, ona ne doživjela taj prekid svog života, ono, zahvaljujući ne, nekom ko se zalete u nju. I činjenice da je, da je neko ubio sad. Da. Ako sam je ako je neko ubio a on krije da je ubio, on da je to mislim na njegovu dušu, mislim i taj čovjek može se pojedi samo iznutra, ne može. Da. Tu kamere ni bog ne pomaže nikom, to samo sam sebe ždereš. Mislim da. ako je već ubio taj za koga svi, a on je. Mislim. Da, ne. Mislim ja ne znam, ne ulazim sad u to. u principu sam i, i ovaj podcast napravio kao negde da pronađemo odgovore više na na pitanje Uh, kako pronaći mir, uh, spokoj, vratiti to to nešto, taj neki duševni mir zapravo. <laughs> ja sam hteo da ga nađem, brate. mi. Pa ti si otišao u Perlaz, ja recimo, oti... čuva se tamo naš pet... Uh, imam tamo šest. Šest, pa tako. <laughs> ali imam tih šest i brinem o svim ostalima koji su u problemu, jer meni, gledaj, čovek kaže, čovek može da kaže, e, nije mi dobro, zajebao sam se, loše mi je, boli me ovo, boli me ono, boli me duša, ali ti govori pas kad mu nešto fali on ne zna da kaže ti može ti samo možeš da prepoznaš i zato sam njih odobr kao neke duše kojima treba pomoć ja želim volim da pomažu i ovoj deci jadnoj kojoj naš ima tu mnogo slučajeva ali šta da ti kažem međutim i u taj perlez je došla ta, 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 ta kineska fabrika Stva? za preradu otpada plastičnog znači uvozimo od... iz Kinezi svuda ne su radi, došli. E, znaš šta me boli ovaj komšinica pored fabrike i ona je na detetu onaj nabunila onaj bazen montažni i to je, to je preko noći ono, oni opilci od onog otpada i od svega prepunilo taj bazen i ona zove to gazdu kineza i kaže pa pogledajte molim šta mi nama na kilometar mi padne u bazen a kamoli njoj odmah pored i on kaže idi u Grčku pa se kupaj ja, čekaj, to, kinez sad Ženi iz sa kažu ti... I tu sam ja, kad smo mi pravili sastanak, kao, kako ćemo mi sa tom kinezu da do... i Kad sam ja čuo tu žvaku, kažem, da mu jebe mamu Zato, u pići, ima ja što tamo... Bi... Je ima tamo bager, je ima traktor, je bi ga, ajde onda, jer gledaj. Pa daj da vežbamo kung fu, nije, brate, nije, nešto nije. da mi naučimo. On je kinezi običao, to je prodato za keš, Kine, kinezi, kinezi običao da će zaposliti par stotina ljudi, ovo ono. O, da, a tamo nema ni pet ljudi da radi, brate. To je prodato za keš. Gde je otišla te pare? Su nam nešto u perlazu napravili od toga i nam napravili kanalizaciju. Znači, koga zapošljavaju, evo te onaj čunga lunga, kako zavu, lunga, A, lunga. Te kažem, zapošljavaju samo svoje. Što, Ma ne, to... to... Ima Druga stvar, ovi ljudi što što uče narod pametno daj nauči ga bre čoveče da štritska travu, da ono ne baca da da, da za psima pokupi da ono da ne baca pikarce, da stigne da... A to je već do naše svijeste. Kajem, Čini ja. mi se da to ne može niko te nauči. Da to znači, ne do to tebe. je ono iz duškog filma. Nije ovaj kriv, mi smo ovaj. Mi, smo govna, upravo to. Znaš, ali to, znaš kada kad, ono kad počnemo da krivimo društvo, kao, ne, ne, društvo je krivo. Alo, mentolu, pa ti si društvo. Znači, ti si deo društva, Pođiš od sebe. Znači, ako imaš psa, pokupiš ti kaku za njima. Ako nije bitno, tači, tači. dete, ja sam vidio scenu u knjezu kada je majka uzela dete koja sralo u žardinjeru, jebo se da, ne da, znam. Da, da, pa ne, ba, znači, neka, baš je bez veze, ta, Nađe bio. neku kesu, pa stavi u žardinjeru, pa tu radi, pa je zaveža u čvora. Ima ljubav tu ima azilion. azilijon. A to je ali, posebna priča. Govorim... Pa ja, kad se se sinuć vraća iz Novog Aha. Sada, ali ovo je brutalno i ružno. Od uzgore, kažem ti, od Setenske ulice, od početka, od tamo, od, kod Lipe sam izašao, krenuo dole prema Bajlonovoj, ceost kraj miriše na mokraću. Znači, to kogod je izašao, napio se piva, to je ono da, da, iskoristio da. moment da, da nam zapiša ono, Dorčo, mislim, meni je to, ono, boli. Ja znam, ja, gledao sam u Dalmatijskoj lika koji čupa znak. iz Uh, A to sam vidio na, na, da. Uh, ali to je alergija na grad, šta je? o čemu sve je to, šta misliš? A, mislim, mislim da je taj čovek ono prolupao jednostavno i da je napravio štetu od jedno 200 evra i da ma sigurno... Ma nije ta šteta, nego je taj potez... Ma ne, uh, sigurno ga treba uhvatiti dok on te pare ne... Znači, sutra mora da plati. Ne, ma ne može zna kao pokidaš. Malo mi je to tako... Znač, divljaštvo je obuzelo čitavo ovo društvo. Primetio si veliku agresiju. Mene su u Rusiji jer sam ono napravio neko da kažemo, ono i morao sam sutradan Svanje. da platim kaznu. Ja sam morao sutradan da idem je. da čekam u red da platim kaznu. Ma bio sam ono, napio se, pa sam kao pravil, ono, huliganstvo, na primjer, da kažem. Ja, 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 sam, kad smo na turneji bili u Rusiji, ja sam, prvo šta, šta ću mu, ja dok nisam otišao u Rusiju, ja sam mrzeo taj naš, ono, i, I, međutim, njihovu dušu sam zavolao. Da, da, da. To, to sam posle zavolao. Али ти каже, мали, този систем съм, аз съм ме затворили за решетка. Srko, to te će da bude... Znaš, skloni mi lenjina, stavi mi onog Gorbačova, pa ćemo da pričamo. Onog sa flekom. Ne, bio, da, bio je lenjin onog, neš, u policijskoj stani. Kaže, skloni mi lenjina, stavi mi Gorbačova, pa ćemo da pričamo. Onda me onaj, onaj pandur me gleda, pa se i ona smeje, neš. Ono. <laughs> Nije, kažem ti, ja mislim da, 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 smo, ovaj, jesmo mi otišli. Pazi, dobro smo mi normalni, u stvari, šta nam se sve dešava. Uh, i to treba uzeti u obzir. Ali da. moramo da nađemo, bre, na, uh, toliko nam se lošeg servira, to sam primetio, samo nas pune lošim. I onda kad ti gledaš toliko lošeg i samo absorbuješ zlo i agresiv i sve to, i ti postaješ takav. Drugo, to šteti našoj duši, našem mentalnom splopu. Moramo Zna. negde da prikažemo ljudima nešto lepo. Meni smeta Znaš. da, da ide kod mladih na agresiju. Ne smeta mi ovo matorcija iz i, iz sebe tu ovaj, stavljam. Nego kad vidim na onom TikToku da da mlade lepe devojke ovaj sad ovo u Crnoj Gori da više mislim ono stvarno ona lepo priča za, za, za svoju tu stranu Aha. za crnogorsku i meni mene to boli ovo za za Crnu Goru jer šta će sad ja da mislim se ko je u, u Crnoj Gori ova ja ko je ona mislim a kad smo da. na to došli i onda mi je bilo bolno što je ko je to ja se sećam kad smo ono kad je to sve počelo Mene su tako isto neki klinci naložili kao, Ovo Vuk je fora, je, naš, ja sam kao slušao omladinu, da, da, Vuk je fora, kao pa, Dražković, u stvari, ja. je napravio, to, ono, mislim, neverovatno, znam, se. Na, toliko, posle 9. marta se desilo i ono u Splitu, onaj tank, ono, kad zavrću glava onom vojniku, da. Taj, tako krenulo groznim nekim tokom, onda je Sloba hteo sa Draškovićem da se takmiči da, da njegove fazone skuplja ovo ono i onda dva jarca na brvnu i ispade ono, naš, onda Drašković posla ono dobro, pa čekaj čoveče, napravi smo ono, jest, dok jest. si rekao keks, ono jezivo, ono vihor, ono šh, oduva na sve, ono mislim, mentalno i a da ne pričamo o ko kojoj stradu. Da, da, mi smo zapaljivo mesto jako, naš, mi smo bure baruta uvijek bili. A kako si ti boriš protiv uh, toga? kako ti uspevaš, jesi ja našo mir u tom, tom perlezu, bez obzira našal, na te da, da, našo uh, mir. Kineze. Uznemirava me kad ljudi, kad su ljudi bezosjećajni, znaš, ono, uznemirava me to uvek ovaj, kad vidim da je neko, ovaj, znaš, kaže mu čovječ, da. aj operi to konja je, znaš, da. Kad, on kaže, on, kupi ti konja pa ga operi. Mislim, ne ostane mi niko dužan, ali bar da, ja da, da, njemu da. kažem šta mislim. Znaš, Možda misliš da je i to problem današnjice ne mi mislim sad na ovaj tvoj slučaj kad ti nekom direktora, što danas svi nešto govore nekome šta treba da urade. Ja sam tako i hteo da počnem ovaj razgovor aj sad nas dvojica savršenih ovima da da ovaj pričamo o ja sam daleko od savršenosti, ja a, sam. Ja me. sam izgubljen slučaj, zato i i i radim na ali bar se trudim da se pronađem, znaš. A imaš ljudi koji smatraju da sve znaju i i žive od kritike, odnosno od hejta, od trolovanja. Šta god radiš nije dobro. Uh, on bi to mnogo mnogo bolje. A Ne prihvata se ničega od toga da radi, znaš. Ne, svako ima svoje mišljenje. Mislim ja imam neko mišljenje koje je totalno na primjer nekim ljudima, ja, ali ne mora baš. Neki ljudi pomisle ovo je lud, znaš, mislim ili misle da se drogiram mm. ili šta, znaš. O je, ali uneke stvarima bi dao slobodu, brate. Da. Ne ona kaže nemoguće sad da je Jovanović, gledaj, sad smo putovali kroz Makedoniju, tamo je legalizovano. Mm -hmm. utra. I vidiš, prolaziš pored nekog hangara velikog, ono, veliki list, znači tu se, tu se uzgaja, tu, pro, o, idemo Slovenijom, bilbordi kao uh, marihuana je okej okay, da, za ovo, jedoviko, za ono. Krfjol. Da, ne, ne, nego kao, <laughs> č, ti vidiš, sada je neka tako, po meni, benigna stvar, koja je, mislim, po mom nekom rangu, ona jeste benigna za neke koji znaju, ume da bude jako, jako, da od mladog čoveka ako, ako dune da mu da pobeli, da počne povred da misli da će da mre. Možda glapi, da, da brate, a, a kako roditi? A na kupu hranu. <laughs> Ali hranu. napravi paranoju tako da, da, da ljudi znaju marihuana ima neverovatno loše strane ali opet ume čoveka da iz, ne, izvede iz nekih stanja depresivnih. A zar to, to nema i duvan? Č... Zar to nema alkohol? Zar to nema sve ono što je legalizovano? Da, zato tako? kažem, ako je već bila ona jovanjica čo, mislim, ako je to da. sve Pa to ono onda, onda, uzmi rad bratero, kaže, evo, mi smo to napravili, legalizujemo, molim vas, lepo, nije, znaš, ovo, ono, uradi bar ne napraviš nešto kao uloviš ih kao šta pa šta smo uradili onda ništa ono pa dobro evo gledao sam vesti ono svi su na ti ljudi e, iz te čuvene afere Jovanjica ja se lično kako ti kaže meni ne ovaj ne mogu kažem zalažem se jer onda bi to značilo Ma ne da, da podržavam neku čem... akciju boli me dupe zalažem se za slobodu svega ja imaš tu ako ne nešto imaš kartu kako me, da. ja sam Kor, ja sam ovaj konzument. Da, da. Imam svoje, pokažite mi legitimaciju. Pa to je ja. medicinski bar. A što medicinski je medicinski dozvoljeno? Pa, eto, u medicinski. medicinski. U medicinski. Medicinsk. zastani, pa zašto ljudi hapšeni budu što imaju kancere, zašto ne ja, mogu da... Razumem, kaže, imam glaukome, Jeste. kancere, ovo ono da mi olakša život, da mi... Ja sam 92. operisan isto od raka na debelom crevu i posle toga sam... I kad primaš one sam, hemoterapije, brate da. mili, znaš, A uvek će neki ortak te posavetuje, ono, pa možeš yes. da duneš da bi ti olakšao. Ja sam tada ostavio i cigareti. Sada. Pa ja sam ne znam, razumem se, u to ali, THC, ono, kad se... Ali ako da... ti bude muka od tih ovaj, čuda što te, na što te muka... Pa nema pa većeg otrova pa ja, od toga, jedna. Druga stvar. Moja majka sad je ono bolesna žena, jako bolesna. Ja meni hvalim Boga što ima majku još uvek. Kažem, kevo, pa ja bi vama, bre, kada si stariji od sedam, osam banki, pa daj mu sve, čoveč. Yes daj mu bre ono ako treba i naši šta se, god šta god da pa nije tako čovjek pa ja se meni meni je otac umro od raka i, ovo, i ona hemioterapija pa ti kažem samo mu je veću štetu ovaj Nema veće gotovo. A dobra, dobro, ali mu nešto daj da mu, da mu olakšati tu hemoterapiju. Pa ne može, evo te, si do, da je umrlo ono dete, da je onaj otac pokušavao da dobije tu terapiju. Ša? ovaj, I Mislim, da, da, se borio. Baš je jako tužna priča, neću da bezačim sada, ali je jedna od ozbiljnih tema. Naš, nije legalizowana prostitucija, ni legalizowana marihuana, nije legalizowana sloboda. Pa čekaj, ova, sloboda, ja nemam ništa i protiv ovih kladionica, ali to je, ako je kocka legalizowana. Da. Isto mogli. Mi smo mogli da, proc... naš, Amsterdam, pa pogled Amsterdam, nema tamo toliko sad kriminala, bio sam i sam, ono, ček mi i dosadan. Ali, znaš, čoveče tamo sve može. Spojeni se od loše mož, putre. Možda smo se smorili. ali jeste, mislim da, ali možda to nije... Od loše ti. vutre smo se Jer kad imaš razne vrste, ono srebrna svetlost, Jasne. ovo ono optimistička, ovo, a ne, nama uvale neko ono... Prska na stranje i sad ti odmah što je, na ti nije do života. Ali... I što biš lupanje srca Anormal. i, i, i baš i bez veze ne znam, ovaj, ti su se uglavnom udvojio tamo taj perlez, našo si neki mir, u, daj, kako, to, kako to kaže, gradsko-seoski zapravo život na relaciji grad-selo. Vidim, ljudi su, oni koji su napustili sela, mislim da su jako puno pogrešili, znaš, došli su, nabili smo se svi u ovaj grad, da. uh, svi smo u Beogradu. I da. Uh, postaje pretesno, a gde je pretesno, odmah je agresija, znaš. I, i, I plus smo, inače, ovaj, problematični ovako, kako da kažem, uh, ne kao narod, nego problematično je ono što nam se događa. Znaš, i, onda mislim da, da upravo zbog tih stvari i zbog toga što nikako ne možemo, ne da se složimo, nego ajde ne da se složimo da se ne složemo, to je dovoljno. Znaš, da bi živjeli negde u nekom normalnom jasne, suživotu, pa ne možeš ti svakog da ubiješ ko ti se njegovo mišljenje ajde da ga eliminišemo. Jasne. Znači, sad, da li, ko je tu u pravu? Otkud mi znamo na kraju krajeva? Ne znam ja. Pa ispada da smo svi u pravu. Pa i ispada da, ne mogu da jesmo, ja, čoveč, kako ja mogu da ubedim nekoga kao da sam ja u pravu? Što? Mislim preče on mene da ubedi, ja ću da se pomerim sa sa tim i, i ćao, mislim na na tome se Da šta ti je najveće dno? Kad čovek ono izgubi volju za sve i i postane beskućnik. Mislim meni je to, na primjer, od toga sam se uvek plašio, zato sam i otišao na selo. Mislim, ja sam se i... zato Sandro valio na Gajbu. Pa dobro, da ne postane Ali ti kažem ovoga meni je to uvek u životu bilo naš sve mi je sve mi je samo da ovaj da izdržim život do kraja, da, da na neki dostojanstven način. I onda čak i ako nemaš neke sposobnosti, ti se bar upireš naš, da. Upinješ se da znaš, da pa, se ono ne znam matematiku, ali se seš derem ono kao da, da naš. Da. Pa nekako izguraš na neku ovaj što mi kaže otac mi je govorio provlači se ko pas kroz rosu. Mislim, to mu je bio ovaj... Ka, on me provalio, znaš. Da. I posle sam ukapirao da, da ja mogu sam da odlučim da, da ovaj da pustim mozgu na volju i, i svojoj nekoj toj mentalnoj slobodi, da, da budem bar u neku ruku otvoren i otkačen. Da, ne se osjećaš slobodnim. Osjećam se. On, I da šta god. Osjećam tebi, se da god godi, žariš, da, ali, ali kako popijem ovaj, zbog toga po... Pa to je nemin, neminovnost slobode, znaš. Ne. Ovaj, mislim, pričam ti iz ličnog iskustva. Znači, kao, baš sam imao srala, to je jednu onako divnu priču, njega je izuzetno lepo slušati, on je čovjek kriznica mudrosti. I o, mi iz... Milenković smo tako. <laughs> e, da, imam jedno Milenkovića, bio mi je Rale Milenkovića Žika, nek se spremi Stefan Milenković, pa ono, bi vojna i živojna Žiku Milenkovića, ali nažalost je pokojni, to je jedna velika legenda i kad sam, znaš, ono, ovo, dobro, nisam se pripremao. Njegova supruga Saša isto genijalca. Saša Milenković, ona, je ona meni priča. Pa ništa, vas Milenković, Sto... Sto... <laughs> kao potrošim, idem na drugo brežu. Žiko, znaš koliko nam stigli da ono obožavateljke onih pisama, I kažem, gle baš sve vama stiglo, meni ni jedno. <laughs> <laughs> ja, ma baš da mi je jedno stiglo, nego da sve baš... Muškarci lajkuju vam. A ona gleda. sirota žena, bog te, možda je stiglo jedna, jedno, dva komada, pa kao, znaš, kako ne bi stiglo. Ovo <laughs> tebi na, na Wikipediji piše Žike Branković, u zagradi <laughs> Da, da, da. <laughs> to je interesantno. Nije da sam istraživo, šta o tebi sada pričamo, o te priče. Znaš, jedno, kad dođeš negde kao... O, inače, moram da objasnim ljudima da ovo nije intervju. Znači, podcast i intervju to su dvije različite stvari. Čovjek je kod mene kući, u dnevnoj sobi. Da. Znači, ja nisam voditelj. A on je moj gost. Mi pričamo o životu i to se snima. Sad, što je tu trebalo gomila opreme, četiri i po meseca rada, znoja, krvi, kod mene ništa ne može lako. To je druga stvar. Nego ljudi ovdje još uvijek možda nisu upoznati s tim formatom, pa eto čisto da znaju. Kaže, nešto često prebacim ljudima koji vode podcasta kao Pusti malo gosta da kaže, znači kao ne treba ga pitaš šišta, ja. Jer ja te stavim ovde pa ako hoćeš ne, ti da se obrtiš ili nešto kažeš. Ja nisam na... voditelj, ja nisam gost, taj da dopustimo ovaj post. Ne, pa nisam ovo ovaj, još povezao sve. Ovo sam samo <laughs> nabacio još uvijek mi ukras, inače radi. 15.000 igara imam na ovome. Ovaj. Ja sam kupio, mislim, to mi je uradio moj drugar po, pozad za Dragana, koji mi iz Italije to isporučio. Najviše sam uzal zbog onih Donkey Konga, Pac-Mana e, i tih nekih igrica koje su u to vreme bile Jako popularne. A vidiš i sam da mi je kao tineđerska soba. Te, ove, no, časn, Sandra baš nije oduševljena, ali ove, meni je ono super. I on postavlja svojih junaka. <laughs> A dobro, Sandra nije oduševljena, ali mi smo oduševljeni Sandrom. Pa to ti kažem. Kako da se to potire. Pozdrav za režiju. <laughs> Inače, ovaj... Osjetit ću se, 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 se tvojih naslova o, o, i, Grupe Babe pesme Kometero, Noć bez sna, Parodi života Stranac u stranac da. A, Slanina, Vreme je novac a, Svaki pas ima svoj dan I tako dalje Svaka ta pesma zapravo može da bude Naslov za knjigu i tema za sebe da. Znaš, stvarno Nakon kada gledam a, i slušajući Tvoju muziku a, Slaninu smo obožavali a, To je za nas bilo svoje vremeno ja ne znam kom muzičkom pravcu to negde kao staviti, ti to možda bolje znaš, ali sam tekst te pesme i gomila ovih pesma da. i svaki pas ima svoj dan, ovaj, su zaista izuzetne priče ovaj, koje ste vi tad pravili. Pa to su, zato smo ih i nazvali slike života živote. E, jel? da, slike života, živote. Jo, da, slike života to se zaborio. U principu, kad nešto ispričaš, ono, lepo je da, da ljudi zamisle, mislim. To je ta neka da kažemo, naivna lirika, mislim, ima, ima raznika, ono, pesnika koji su obdareni, ono, maksimalno i, i ima ljudi koji se dovijaju i na svoj način, ono, sve to rade. Ali smo, u principu, svi pod, na toj skali, da kažem, svi smo, ovaj, ponukali i neke mlađe generacije da, da, da nastave i da rade na tome. Meni je ono, meni truba bilo što, ono, ti izdaš nešto i onda bude drugima zanimljivo, pa onda ti malo marno, ono, kao ode, pesma koju si napravio sutradan je čuješ u nekoj narodnjačkoj verziji ona ja mislim to mi je ono mislim i, i što to rade muzičari više ne može druga ništa druga stvar ima smisliti, nešto da svoje. ima bendova ovih što sviraju po terasama koji su više stvari uzeli od para uzeli od kometera <laughs> nego što sam ja video da ne prišao tim nekim hrvatima koji ukroceo naš ono da je uzo, uz, uz sigurno sto puta više para od mene ovde nego naša. Pa to, to tako obično i bude, a drugo dosadno što više... Što je najgore, oni misle da je ona napravio stvar. Pa dobro, da. Može će te negdje. Pošto ga ne tužiš, bro. Ma boli me moj no. imen. Ja ba, ti, pa imam ja advokata ko hoćeš da ću ti. <laughs> sam da, da te pitam. Ako bude klošar. Ne ću... <laughs> <laughs> možda čekaš na kraju, posle ti niko neće verovati. Dođeš odrpan tamo. A kaži mi, to kao može sad i danas da se gleda i kao metafora. Sad ja tražim filozofiju u svemu, mislim, ali volim time da se bavim. Ja svuda tražim tu metafiziku iz, u svemu, To je možda moj problem, to imaju Ameri dobar izraz, onaj overthinking, znaš. Pre, pa neka, neka, Previše to valja, valja. negde mozgaš, ali to te dovede do jednog stadijuma da ti, da ti svuda tražiš te detalje, poruke, zna ko je, malo je šizofreno, moraš pisati. Brain mining. <laughs> e, <Hey>, jes. <laughs> o, svaki pas ima svoj dan, ja negde danas pospatram nas a, i, i dan danas ta pesma može da se primeni, ono, gledam mm. nas kao pse koje živimo, I imamo po neki dan koji je lep, sunčan, jest, jest. a zapravo sve među toga je sranje. I, ovaj, i, tako, I tako i treba da bude, mislim, da se pomirimo sa tim da, da ništa ne tre, da ništa ne tre večno, ko što ni mi ne trebamo večno. Znači, Kad, se, kad osjetiš radost, budi svestan nje, kad voziš biciklo... ono, u, pre, u da, ti si bajsam, da. Ma da, osjetiš da si, da si živ, da si zdrav, da si radostan, da. naš znaš, ono, o, nekad ono daleko bilo, ono, ja da neko leži, u, ležu sam i u bolnici, bilo, ono, da. da. gledam kroz prozor, mislim se, ja, ja kad sam operisan tog dana je pala ona bomba na Markale u Sarajevu, mislim, to je bilo, ono, mislim, znaš, i onda pomisliš, pjeve, ono, ono, imam ja ranu na stomaku, da. ima tamo neko rano, nekog boli, ali bar u, u nekom trenutku sa nekim saučestvujem u bolu nekom, razumeš? Da. Ja, ja sam to i u onom agnovenju, taj vest je tako odjeknula da to, to sam i ta čuo, mislim, znaš, ono, jeste od digresije, mislim, da, Da, nije digresija života, to. Ali, kažem ti, svašta u životu ti se ovaj, ovaj desi, znaš, i, i, i uvek pokušavam, uvek, nema kod mene ova strana, ova strana, to ne prijatelj, prijatelj, nego ti da, da znaš da, da je, ovaj, na svakoj strani ima neko dobar i neko loš, mislim. Da. Od celog tog o, ovaj, šta smo mi radili njima, šta su oni nama radili, od njihovog greha mi je ostala ta neka fotografija kad neki čovek, neku staru ženu, neku babu je uvatio. A, od, vidio sam to. to je, to je yes. meni, na primer, kraj. To mi je naj, ono, Vidaš, naš... Vidio sam. To je I, skoro i bilo na... Znam da ima Svega je bilo i sve, ali ja, to... Da ja neku babu uvatim za nos, to je meni... Trašen. A to je zato što si normalan, znaš. E, I vidim da si i emotivac. Ovo, i, i, svi emotivci, uglavnom, ljudi koji ja poznajem, uglavnom su dobri ljudi. Ono, i, Manci. I puno razmišljaju. I onda da, da ti tim... kažem jednu stvar, ništa gore nego kad te dobar čovjek zajebe. To, to je znači... To tu ima tu Pa tu mene, si uglavnom, mene su uglavnom, mene su uglavnom ti loši ljudi, što kaže, isto e, opet Woody Allen, postoje, na svetu se, kao postoje dobri i loši ljudi, dobri bolje spavaju, ali loši se bolje provode danju, znaš, dok su budni. Da, da, tako da, da ovaj, znaš, ima ta podela, kad sve već uvjeti Woody ali, ovaj, nikad me nije zajbu dobar čovjek, znaš, to ti ko radovan, ono, kao, doba, onako džubre, a dobar čovjek, znaš, ono, kao. Čovjek se u životu dobrota se stiče. Pa Dobrota ja se stiče, ovaj, zavisi kakav si lik. Ono, mislim, nis, ako nisi psihopata, do, dobrotu stičeš. Jer ovaj, meni jednom cane, kad smo se sreli još pre 20 godina, su, u Snežani, u Knez Mihajlovo, rekao, kaže, da ti kažem, više cenim grešnike koji su sad postali sveci i čisti nego, nego ove koji tek treba da budu. Razumeš ono... To je iz Biblije. Pa, Pa faktički na ravučeniji u Bibliji on možda budeš dobar ceo život, nisi baš nešto puno drag Bogu, ali ako si bio govno i na kraju se pokajaš i postaneš dobar taj posljednji dan, kao u, super, baš se svi radujemo što si došao kod nas. Da, da. Ali to je to nepravedno. Znam, ali kažem ti, ovaj, svako od nas je ono neko, mislim, ono, naš karijeristi, ono, ono moraš ono, na ne, preko nekog da pređeš, ono, to, to čoveka boli, posle te toliko boli da prosto ti žao što nisi što nisi od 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 početka bio ovaj dobar nego se sad Da. Mo, mogu neki da kažu i pravi se dobar. Znači, da, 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 i to. ko, ko, za, ko o meni ima neku lošu epizodu, sigurno neće nikad o meni reći da sam ja. Da, u da tebe mo, može neko, ja smatram da tebe neko može da kao ne voli, kao, ali te ne da, zna. Ja, dobro, dobro. Ali šta on zapravo zna o tebi, znaš, e, ne zna tvoj put, ne zna tvoje prošlost, ne zna ništa o tebi gleda, može zna ono što mu ti prikažeš ili eventualno to oceni na osnovu Twittera glupog. Zapravo, jedno, šta da. mi znamo jednim drugima? Niko se više ne zamisli zapravo e, duboko e, o nekoj ličnosti. Ja, ja volim da analiziram jako puno ljude, e, tako valjda učimo sebi, to sam nekoj prošli put, pa, pa sad ponavljam, ovaj, Ja duboko gledam u ljude, znaš, e, svaka ta bora, svaka ta pesma, ako je pesnik ili slika ili nije bitno uloga ili ništa, dok dakle, je običan čovjek koji da, živi da, da, da. jedan prost, jednostavan život, ja njega sagledavam iz više uglova, znaš. Da. Čak i ako bude ponekada zao prema meni ili e, nešto, da. pomislim zbog čega on to radi. Znaš. Jasno. Neki ljudi radi zato, samo zato što su čisto zlo, a neki zato što su možda primurani ili misle da tako treba, ne vem pojma, možda zato nekima opraštam, a nekima nikada znaš, neće oprostiti. Ono. Ja, ja praštam svima, brate. Ja ne mogu, ja, to Bog ne prašta svima, ja ne mogu. Praštam svima, mislim, ne praštam džubradi koja, na primjer ono znaš ono ima ono znaš kakih ono, na selu ima ono joj da te da te mukovati ono znaš ono naprska psa onim onim, onom ovaj ono, za prskanje trave onim oh, trav znači njega tog tog čoveka kad vidim da ti kažem u meni se znaš kad najgore da najgore se budi da, On, ne može ja sebe da, da mislim se, ono znaš ono ne da ne pričam sad šta, šta sve mi prođe kroz glavu. Da, ali da. opet, ali ne, to, ta, to ne preštam, znači to nikad, to, da, Takve take stvari ne, ne, ne. Da. Asim. Ima ljudi koji, uh, obično kažu kao ono, znaš, čujem to često, uh, od ljudi koji vole životinje, ali to nije nužno i tačno, uh, da ljudi koji vole životinje, obično vole ljude, znaš, nije baš... Ma uh, nema to veze, brate. To je sve individualno. Ne, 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 ako te ne zanima, ne diraj, ne, ne naš, ali nemoj da nanosiš ono... Da. Zlo nije ništa. Bila bi dovoljno da bar ako ne ne pomažemo, ne odmažemo i da, da, da ne da, činimo da, bar zlo, da. Da, da, da. Ja bar to znam da, ako sam uradio nehotice. Znaš, to je onda druga stvar, ali zapravo nikad nikog nisam... Ma ne možeš celom svetu pomoći čovječ. Ne, pa ne možeš nikome ugoditi. A, a da. stalno se trudimo zapravo da, da, su, da, da ugodimo svima i da nekako a, ove, svima se dopadnemo, naš. Jer svi imamo tu želju da se dopadnemo svima. Od tu da je toliko sranja iz nas i izbija, znaš, ja često postavim tweet koji meni zvuči tada u tom momentu vrlo ispravno, znaš. I kao postavim, onda vidim negativno, negativno, negativno. Jer da mi bude krivo, jevo te, pa kako ovaj nije ukapirao da sam da kažem nešto drugo? Zašto me ne vole sam. <laughs> pa da, ali moraš onda s njim da se raspravljaš. Da, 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 da e, obično. Ali kaže, brate, ono, majke mi nisu, keve mi hteo. <laughs> pa ja, dobro, teško se izvinjam, ali, ali, zato što su, znaš, i to više ne postoji, znaš, ni izvini ako pogrešiš, ni, ni nešto, zato što svi znamo sve. I ja polazim od sebe prvoga, znaš, ja sam ubeđen da ono što ja znam, to je to, vrate, i nema ništa, ne može nikom promeniti mišljenje, znaš. osim, ako to nije nekog, neko koga ja možda poštujem, pa je negde, ne autoritet u tom smislu, ali dovoljno za mene Uh, elokventan, kompetentan, yes. uh, poštovan na strane mene, pa onda želim da ga saslušam. A to, evo ti dobronamenna kritika. Jedi govna. Da, da, da. <laughs> Boli me, dupi šta, imaš dobronamernu kritiku, znaš kao, dobronamerna kritika. Kad ja budem došao kod tebe na posao i piču ti ja moje dobronamerne kritike zato to što Tako si neljubazan na šalteru gde radiš ili mi uvaljuješ pokvara na mesu, mesa truješ mi dete ili bilo šta od toga, onda može dođeš i meni da kažeš nešto. Jer od mog pričanja niko neće stradati, mada su to neki postaje izvrnuli, da ne ulazim sada u, u tu zonu a, a ovaj pandemije naš a, kako ljudi lako danas nekog etiketiraju naš strašno je postalo mislim ne znam strašno je postalo izgubili smo kriterijum izgubili smo kriterijum da čak i umre čovek, da, naš da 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 to pogodi svakako njegove najbliže na, na. što je čovek značajniji pogodi ono i, i veliki talas se tu napravi Ali to je kao, znaš, meni Bože oprosti, sad vidiš neko kada je na, na respiratoru, znaš, ljudi već počinju daleko bilo da razmišljaju odmah kao, ma gotovo. Gotovo, otpisujemo Od, previše. Brz, uopšte, da. ne bi objavljivo sad kad neko to tako na respirator ovo, ono, znaš, neko ostane, to bar neka malo diskrecija dok ono, da, da se pokuša u nekoj tišini, čisto zbog tog ima kao ono ovo pozitivne ne, ljudi se mole ovo ono znaš ali ima ono kao na, kao ta korona je bila umrlo baš ja ta da u, da da kao. dostojanstvo je nestalo Mis, mislim a, a to i to je... stalno privlačenje pažnje baš te ružne slike to često viđem naš ovaj ne znam ne znam šta se desilo baš sam to da mi kvariš raspoloženje Da. stavi na tweet, stavi na tweet to kako nekoma, no, no, ubija, neko mal ubija, ne, yes. Pa pisao sam skoro to. O tom, Koji da. će mi to? Šta da. će mi? Ja sam to to si ti vidu i ti pati sa tim, je vidiš. Što moram ja da patim, razumeš, čoveče, a da da naletim. Pa to... mislim da ljudi primaju uh, nameru da da te ti time šokiraju. Ljudi vole da šokiraju. Ma ne, kao jo, evo vidi, ovo je stavno, kao, na šta si hteo da kažeš kako je neko đubre ispod, pa znam, ali ti se s njim obračunavaš što. Malo ono? lepih vesti. Ma, ja, malo, da. malo je toga, malo je lepog, znaš ti isto ono što radiš je lepo eto. Ba, pa neozbilno, pa se muzikom a, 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 sa tim psima si odvojio si se tamo pelez otišao si stvaraš nešto da će Bog valjda ćeš napraviti opet neki koncert, naš nešto. Mi nismo bili mi, a, evo nisam bio ni na breakersima, nisam a, Pa ja, breakersi su sutra, brate. Pa znam, a kako ću da idem, ka moram da montiram ovu emisiju. Znači a, da bi bilo sve spremno. A jedino nisi nije si kupila karte i obradovala nas nešto, nisi. Dobro. A pustit će vas tamo, kaže Darko Žikan ili kaže... Da, mene je obavezno, pazi. Mene kad vide, odmah me pustite. A moji ljudi. Natašu. Zadnji put sam i bio Natašu, kad je... Ali moraš sam... da ti gurno ono... Ma, Neka, slušat ću ga. <laughs> ne, a možda i ne moraš. Ma, nema veze, gledat ću ga od kuće, bre. Ne, <laughs> Šta ne, mi ne. teško je. Bez obzira, ja mislim, brekrti. Brekersić će sutra da razvola. Ja bih vjerujem pa, kako ja žalim... neće da. Zadnji put kad sam bio, bio sam u VIP loži, sve što se dolazi Zane mm. i kaže: "Ona pozdravlamo va, VIP." Kaže: "Vidi pečke." Zane. Zane, kralj. Uh, I ja mi što se bilo na hladnom pivo isto, ovaj i, i to mi je isto. Bono, zato što se svi uzdamo, neko će da baci na mrežu, neko na na na, na i onda videćeš delove toga. Na živ, ili ćeš da vidiš na Instagramu ili na Twitteru ili na Facebooku. Odliko sam se e, od, gužvi. E, Počeo sam da bišem ja isti... od ljudi, ali ne iz razloga pandemije i toga. Mene to stvarno, ne, ne obraćam toliko pažnje na to. Ja se trudim da živim život kako ga živim. Gledam da ono, uradim to što ja mogu u mom domenu, a da sad strahujem da živim u strahu ne mogu dosta sam dugo proveo živeći u strahovima svojim i svojim anksioznostima i tim glupostima oslobodio sam se toga jedva ovaj ne pada mi na pamet živim dok živim i to je to mjesi pa, dobro ne... to si i pokazao pa ne ozbiljno ovaj zato što ali ali nekako bežimo od ljudi nekako me a, kad sam u gomili uhvati ta neka a, pa uhvati me napad panike, jednostavno ne mogu da da pa podnesu. zato što si opterećen time što si napravio opterećen si mislim mislim kod tebe sam vidio da da ovaj ti to što radiš treba da radiš ali ne treba da da misliš da da ti tu energiju toliko isijevaš i utiče to na na ljude bez obzira što neki pojedinci da. o tome imaju mišljenje da. ali to na ljude isto deluje naš kao što na, na sve normalne ljude to deluje normalno mislim niko ti ne ne zamera na bilo čemu da. tako da se oslobodiš toga Mislim, da se oslobodiš, da ti imaš sad neki toliki utici, da te ljudi, ono, kao neko bi ti ovo napravio neko... Ne, ne, neko... ne. Ja nemam zbog toga, nego jednostavno odvikao sam se od, od gužvi. Naš, Ma dobro, to je normalno. Mi smo nekako sad napravili svoj život takav da je miran. Ma sad je idealno čovječe, ono, najlepše ti ako uspeš da odeš negde na more, na plažu, ne, ne pa da budeš samak, uspeš... Dobi. Pa to ti kažem, ako, ako da izlaziš dobi. da izađeš na neku finu večericu, na naš, ono... To smo ajde bili, znači, ali znači. drvo nisam video. Vesić je posekao sve, nema drve, teko kupili smo ovo iza tebe. O, to nam je jedino drvo koje smo zapravo vidjeli u posljednjih, ne znam, godinu dana. I to je, bojim se da mi ovo ne bane, mi ni seče drvo ovde i napravi shopping mall ovde u sobi. Znaš, jednostavno, ne mrdam nigde, ne možeš da oplemeniš duš ako nigde ne putuješ. Evo. A to je, znaš, ono, svrha života jeste koračanje, neki put pa sad smo bili u Soku. U Sok... početan kod Cane ne. sad. to je lepo što smo sad imali priliku malo po Srbiji da idemo bili u Soku Banja. Sad Soku Banja, turizam. šta će turizam, čovječ, ono, mislim, da meni je turizam, odeš na, na more, na plani. Ali oni uspeju od toga svega što imaju i onda imaju ono Bovansko jezero. Neki ljudi su napravili tako fino, ono, privatno. Imaju dva apartmana, jedan je studio, ovo, ono, oni sami spremeti doruče, kruče. I, ko, i čak i pet friendly i ko tu dođe ko da je došao kod sebe kući u nekoj baš to ovde su ona naš planine ovde Mislim, to je lepota ima u Srbiji ono ne kažem pa, ja ima naravno čovek neki stari trabant kabriolet i tim trabantom odeš do plaže tamo na jezero to bovansko malo voziš čamac kupaš se vratiš se tim trabantom tu on ti isprži jaja isprži ti šta ti treba Mi smo jedini koji nisu nigde mrdnuli. Dobro, ja sam morao spremam ovo, da bih, uh, znaš... Kome primam? nisam vredan, Moja, uopšte. da, da ne pričam o svojoj jadnoj ženi koja je, ono, u perlezu nije mrdnula zbog, baš zbog tih kučića, niti ono, nik, ne, ne može da mrdnuti. Ali ti si izvuk. Ma nema, a ja, ma, ček, ja si izvuk od kao, boli tebe uvod, ti ideš tamo, vamo, ne znam, mislim, ja i kad idem... Kao ti misliš i, da meni lako da idem tamo, da... Sine, da, da. bre, mene znaju, bre, čoveč, ja ono, odemo, ne znam gde smo sve bili, soba hotel daljenac isto k'o da se kući ono idu šetaju po gradu vama beži za ma ne zanima me prečo to što ti da ne zanima me da trošim energiju svirka a ciao idemo kući pa dobro to već pa kako godina već naš nije to connect to ste nekad odlaže posle smo pre pre svirke kao prvo basket ako sviramo u hali i onda se tu izlo, a, iz, iz, polomimo i, i polo izla, ono baske, to da svirka, i onda ovo je čekao posle svirke, onda on pevamo, when the night come, da, <laughs> Za vašu dušu, kao, cirka, tako dalje. Ja sam sve u poletu, a, koju, a, caneta, ne znam, pre koncerta u SKC-u, u ona stara prastara vremena. Ne, ba, Deša Cukiće za to bilo isto. stod misli cijela ekipa. Neki sasira, neko splavu. Ma nema, to mislim, je bilo. Mislim, ne znam da radi ti splavu. Znači, ona, bar, posle svirke, ali ima u obavezu negdje, onda kao da onda svira. Jes, a on voli da. Bit tu se i... Ma da, to sad vidim i ono, to uvek radi sad i Manu Čao, čak i Stones u onom filmu, kao Jagger ode posle svirke, kao pa na, naš, ono, Južna Amerika, pa tamo oni mu sviraju, on kao, super. Mi se beži, bre, sine, Znači... Idem na svojih 12 sati sna, vrat. Ili 8, ako ništa zbog. da. Pa nema, to izgleda starimo. Ovo, je... Ma ne izgleda nego. Pa, Ja ako popodne, ne ospavam popodne, znaš, ne mogu. A ja sada nisam ovde kod tebe. Teachめて> ja isto, ono, ono, nisam s tobom. <emphasis> neki, bi ono... Gledam Raymonda <spa> i ovo, ovaj, kao Sandu čekam da spremi ručak na meno, tražim nešto komplikovano da imam više vremena da spavam. I onda kako jedan, stvarno sam trut. Strašno, brate. Znaš šta me sad podsjetilo kad sam dolazio u biciklu, idem dole pored Beka, vozim i Keva Valdez sina, prvaka, iz škola ide. I kaže mu, ja zovem Keve i Kea je. Kaže, ajde, ajde, pričaj mi bre, šta je bilo, šta ste bar na odmoru radili, onaj mali ćuti Misli se, taj će jednog dana ženi tako, znaš, ono, kad kaže, sve, s... kad odeš tomu, ti, a, se svima, dođeš <zept> ovdje kao, ja, <zupnika> A je li drugačiji tamo život, ja, pošto ne mrdam nigde, pa moram da pitam ljudi ili da googlam. E su drugačiji ljudi tamo, zaprimećiš da su smireni, recimo, to me zanima. Ili su i oni isto kao, Super su ljudi. kao ovde ovaj, okay, Nisu, ne, ne, ne. Znaš šta, prvo što sam se istrenirao, ti kad dođeš u prodavnicu, mislim, ne kažem da nema, prodavnica je super, ono, ali kad vidiš ženu za te, mušteriju, znaš, jedan, ono, znam iz vezanja da kažem, dok, dok ona ode sa, znaš, ona mora i da kupi i da popriča sa prodavačicom, šta je bilo, ja to u početku nisam bio, ono, da, ne, ne mogu da zamislim da, da će to da me snađe, međutim sad sam ono, stojim, čekam, ono, desi mi se da prođe, gotovo, sedam minuta i 20 sekundi, bravo, znaš, ono, ali <laughs> krajnje sam smiren, nije više ona nervoza kod ovde dođeš u neku, ono, ne, ovde ludilo, ovde, čim pređeš granicu, ono, gotovo, već, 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 ne već, već, Ovdje je prosto je da ne možeš da jednu vožnju od pet i po minuta imaš mirnu da. da ne želiš da nekog zadaviš ili da tebe neko zadavi da neko ne vadi automatsku pušku Znaš, a prosto da, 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 je normalno je ovdje je mašina da mašina ja da, A šta jurimo šta mislim im mi jasno dokle više kada, ako ovih što imaju para kad je kraj više kad vam je jebote dosta više tog novca a ovaj ovi ljudi što pokušaju da prežive šta rade opet njih razumem e, i njihovu ozlojeđenost i, i, kako da kažem, isfrustrirnost. Ma ja se svima divim. Ja svako ko ja se svima divim ko, ga vidim na ulici. Kako li ovo je došlo do love? Kako, znaš, kako... Doj, mene zanima, za neke tačno znam užin, kako su došli. Jer ja noćas kad se se vraćaju, imamo dole kod bitev teatra jedna ono žena, stvarno jadna, ono, žao mi je, majke, ono, no. sklupče se tamo, nađe sebi neki položaj i tu provede celu noć, ono, I to me, ah, oh, aj, oh, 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 oh. ali to je njeno, ona odabrala je tako i ona se tu snalazi, ne znam ja kako. Opet, znaš, sve, pa to se ti, ti čoveče, da odeš u onaj Vancouver, Toronto, ne. New York, kao super zapad, idemo Amerika, ono preko bare, super. Čekaj čoveče, znaš ti te koje tamo utakmica, mi smo ovde, majka Mara, mislim, u nekom fazonu, tamo moraš da budeš ili ekstra stručan za bilo šta ili ne znam šta da bi da bi Onda opstao. Onda bi mi uspeli, mi smo stručni u svemu, ja sam vidio na Twitteru, jebote sve sami stručnjaci i sve znaju svi, mislim, šta to ne, znači bi uspeli u Americi. A ti si bar bio u Americi. Ma upoređivati naše sposobnosti sa drugima, ono artisti, ono ne, o cirkus, ovo je običan cirkus, ono da odeš u Francusku da vidiš kako tamo žambiraju, kako ovde, mislim, tamo ima ljudi koji rade neke stvari koje on ne, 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 ne pojmljivo, ja mislim, naš, mnogo. Mi smo jedino uspeli u tom nekom sportu da se ovaj, izjednačimo. Što se tiče tih nekih artističkih formi, ok, gluma, ono, ok, da. pevanje, da. ali te neke, šta sve ljudi mogu da urade, ono, artisti, klovnovi, modeli, ovo, ono, mislim, to je... Pa, ono... Pa dobro, ja sam bio tu u Knezu, recimo, bili su neki strašno talentovani momci i, i devojke, uh, ne znam, i jazz uh, band. Dobro, to, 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 Okay. I Tako su dobro ovaj, svirali. I naravno došla je komunalna policija, njih je odprala, ali su ostavili ovog sa frulom, ovog sa harmonikom. Da mi ne su tiko pogrešili, nema ništa preti frulom i jasne, jasne, jasne. Ali nije ni samo to, pa nije Beograd to. Ajde kad odemo u Srbiju, da vidimo to, a ovdje u Beogradu kad dođemo, da vidimo ovo. Da imamo tu različitost neki. Jasne, jasne. Daš, ono, I onda su njih odprali, ali ovi su ostali. Daš, I neka mala što peva neke tužne pesme, Bože me sačuvaj, znaš ono, da. u su šven Meni je bilo žao, došla je komunalna policija i otrljala kao nemaju dozvolu, ne može sviraš, mislim. Pa tu bi trebala da bude neka ovaj, otprilike komisija koja, koja pravi kriterijum. Ovaj, ako nešto zadovoljava kriterijum, u principu i tu za to treba da budu audicije. Pa ono ko to... će da to radi kad ovi ukusa nemaju operisani od estetike, operisani od bilo kakvog ukusa, oni će da određuju šta valja, šta ne valja. Pa vedeli smo u šta pretvaraju ove grade, da smo u šta, koju muziku oni vole. Uopšte, kakva je estetika, kakva estetika je njima bliska, znaš. Nemoš, znaš, nemoš. Sigurno sam kad bih pitao sad da slušaju babe ili da im daš, ne znam, ne, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ja, ja, a... ozbiljno, ovo što su sad, ovo metro, mislim, stvarno, da. gledaj, više bi majke mi volao sto puta da se napravi te one za pre, fabrike za prerodu otpadnih voda, mislim, to je ono, kanalizacija preko u, u Borči, Jeste, da, se to, da se naprave te cevi, kanali, ovo, ono, da ide to negde, da se prerađuje, da to ide, da ide u, u, du... ne mogu, što se metro, mislim, čuti me da metro, ja, znaš, Mislim, prvo jer ja ga neću doživeti, neću... Gde ćeš da ga bušiš, čoveče, šta ono, mislim, to je još radovan treći ono... Pa šta njima teško opet izbušiti ceo grad, da vidiš Ma ne, ne, da skadaliju popočavaju već 63. put? Trg Republike imamo prvi put, kako kažeš. Pravimo metro, znaš, on kad pravi metro, kao da će onda znaš, hoće da ga otvori. A pa imamo i metro, samo, mislim, to je običan voz, mislim, kako ti kažem, ono, ali mi ga zovemo metro. Ne, ovde se to svodi na obećanje, obećaš nešto i kao, i ti ćeš i da otvoriš. Ali što dogovaraju... Je. A ovo je vremenu čekamo da... Gledam, gledao sam vesti, nisam dugo pratio vesti, ali više ostalo mi sećanje, to mi profesionalna deformacija od pre. Ovaj, i sad nije bitno piče on političar i kaže, dogovara je oko izbornih uslova. Jedan od uslova je to da tada kada bude izborna trka ne bude otvaranje fabrika, jer kao onda ovo ovaj će da vodi, jebi ga. Naš, šta ovi da otvore kad ne mogu opozicija, opozicija, naš. kao. I gledam to, znači, uh, utrkuju se ko će više da obeće, otvori, evo, otvorena, otvorio je ovaj, COVID bolnicu u Novom Sadu, uh, obećava ta nova radna mesta i to. Meni to podsjeće na ono, naš, kao magarca kad vodiš sa šonom šargarepom, znaš, ono kao, pa on ide, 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 ti stano pokušaš ne, ne. da dođeš do toga i ništa nema zapravo, znaš. Nije, I što imamo mi to, te silne lepote kad ne možemo da dođemo ne. u taj kraj tamo da kupimo ništa. Ne, ne, to, to ne kapiram, uopšte to. Uopšte ne kapiram to i ko na tu fabriku guma i to, to i te uopšte, ne kapiram to što je za keš prodato da. u kinezima, sve to, to je ono... Ej, voda! Dje, mislim, gde je taj keš? Ko prodaje ne, vodu? Nemoj, ne, nemoj, da me zezaš, ja bi ga... Ok, ako je, ako je taj keš, ide za... Pla... Naš, mislim, kaži, je, je, je bi, transparentno. Pa ko prodaje, bre, vodu, planine, šume? Ma ne, to, to je posebno. Ko prodaje, to, je, je, to sad će je, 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 ovaj, u pionirskom parku, mislim. Šta pa pitanje ja je koliko će ljudi doći. Mi smo, mi smo u fazonu, ima nekog ko se bori za to, pa ne moram baš ja uvek da budem tu. Znaš, e, ima dosta a njih. I kakvim ljudima čast. Opet se vraćamo na 96. Pa ja ne vidim, gde su ovi ljudi? I, no. u, bit će, su? Ili će naš da bude, ili neće. Mislim. Možda da prestanemo da pišemo na mrežama, a da nešto zapravo uradimo konkretno. Koliko a, možemo. Što kažu, čak i ono kad je bilo čoveče za ono protiv... To ne znaš ni ko pije, ni plaće, kad su bili te za zadnje oni protesti, kad je bilo ono isto po gradu, ono, da. i kad su policajci onako na, po, postupali, kad su i neki demonstranti postupali, no, tu više ne znaš ko pije, na šta to liči, ni na to ni na šta nije ličilo. A opet je bilo u trenutku kad je kao bila panika COVID, ovo ono. Pa do, to je, to je sad jedna duga priča, vidio si ko je tu sve I, bio. I ništa od toga nije ispalo na kraju, nego... nego... Pa. Pa nije, zato što nije izašla kritična ta masa. Znaš, da je kritična. Ali kritična masa nije... Mo... Misli, sad, opet je to bio razlog da, da se izađe, da se nešto proba. Da. A opet se završilo samo na pokušaju. A mi koji smo imali već iskustva ranije, jer ja znam da je kritična masa samo preko 500 soma ljudi na ulici. Da, znači, kad 500 soma izađe, tad su izašli svi, tad se svi useru, mislim, ono, da. mislim koji treba da se usere ovde priča. Ono. Samo što mislim da, da ove, ovaj, ovaj, neće to ići tako u ovom slučaju, znaš. Jel osjećaš, ja, ja, to osjećam već duže vrijeme, kao neko, kao da možeš da opipaš to zlo u vazduhu koje, koje, jel osjećaš to? Vrati? Ja ne znam, ja osjećam, znaš, vidim da se nešto sprema, ne znam kada, ne znam gdje, ne znam šta, ali to može gotovo da se opipa. Znaš. I to me jako plaši. A, plaši me prvenstveno ne zbog sebe, plaši me zbog a, dece, plaši me zbog... A, a, pa moramo mi da uvijek živimo tako, jer možemo mi nekad normalno živimo. Ma čoveč, ja. već spominješ decu, mi ne treba deci s kolena na koleno da prenosimo animozitete i mržnje. Jest. I, po, po, te, to je ono, čoveče, deca su priča za sebe, malo pre sam ti rekao da, da deca, to je da već, čim je Jack postao prvak, on je, on je već sa nekim svojim društvom, njemu je već keva, ono, suvišno s njom da, da komunicira, yes, ono, yes. dok je još sveži škole, razumeš, možda kad dođe mama, gladan sam, to je trenutak ponovne komunikacije. Da. A ovako, šta ne, znaš, ono, da. ti dete je do 12. godine, ti posle, ti vidiš dete, čao, znaš, ono, Merko, koliko je meni puta Keva rekao, učite se vas rodila da mi ište derete Kome to ne, Keva znači, nije rekla, da. Što si mi si nešto. Kome to keva nije rekla. Da, pa danas više ni to ni to se ne događa. Klinci nisu tu, a ovaj roditelji su zauzeti trkom za prokretim parama. E, znaš, više ni deca nisu deca. Roditelji ne stižu da budu roditelji. Baki, deke ne mogu da budu baki, deke. Promoviše se ta neka nova normalnost. E, ja ne mogu to tek tako, tako da prihvatim, znaš. Nisam toliko star da da kako ti kažem da Uh, tu se ne radi o trendu, tu se ne radi o, o, nečem. Vidim da neko nameće nešto, osjećam to, ovo, jer sam prošao gomilo ružnih stvari u životu, isto kao i ti što si video, i onda umem da prepoznam sranje. Uh, umem da ga bar namirišem, ako ništa drugo. I vidim da se nešto servira, ne znam šta. Ali ono što vidim nije dobro. Znaš, kao nova normalnost. Pa ne može biti nova normalnost. Ja moram ono što je normalno i ni nije normalno. Znaš, to su evergreen stvari, to ne može sad da se to kao menja, sad kao šta je sad odjedno normalno, šta da, nije da, normalno. Pa postoje situacije kada jednostavno i da neko dođe ko, ko je kompetentan i da kaže, a daj ljudi, dajde da, da smirimo malo situaciju da, da to više ne smiruje nego samo još da, više uzburkava straf, da, strah, da. da. nema, da gubi smisao uopšte bilo kako smirivanje situacije, jer desi se neka galama neko je ušao u prodavnicu, pa me neko ostalo, pa uzao viče na njega, znaš, i onda ga ja ovaj sa ulice samo viknem, a obre, znaš, da ga, da, da. ga secnem kao, mislim, sebi, da. Samo, samo da ga malo sasečeš, da, da. znaš, da prekine to. Jer danas ljudi će da sedne u kafanu, i da počnu prijatan razgovor tih yes. i mili i dragi znaš, krene malo pijan naš ono, sa pa da da i ako tu malo zaglave ako ono, naš tu to se završava nekom bučnom raspravom I vamo tamo, Bog te pita, našta možda izađe na, na kraju, <laughs> just, na kraju just. mislim. Just. Ja Ti onda kad si meni ono, a ti ja ovdje sam, auš. Da, svi su na nekog besni. Svi imaju nešto što vuku, što je nedorečeno. Znaš, niko... Mi, mi ne živimo u životu, ne ja znam da si mi prenetio. Mi smo kao u nekoj čekalnici, čekamo kao da svoj broj kaće da nas izvuku, da riknemo. Sad bar znamo svi, ako ništa od čega ćemo umreti svi. Ma jasno. To, to bar znamo vrati. svi. <laughs> ne moraš da zune znači kao za čekaj što ćemo znamo čega ćemo morati pa je ja znači. rekao onaj doktor da svi ćemo da se razbolimo Koji doktor? Pa ona iz Novog Sada, ali da. Vidim ono, znaš, kad izađe obavest, ono, jedan, čuk, doktor je rekao, svi ćemo se razboljiti. I onda sam, sam onda, odmah nađem na YouTube, onog, znaš, so, naš, so džurič, džurič, to. Odmah nađem, ne. ono, džuričko, ono, ne jebat će ti, sve će na jebat, znaš. Pazi, a za nije tebi, ako sad, kad gledaš tu rečenicu koju je izgovorio taj doktor, evo ja nisam doktor, nisam stručak, zar to nije malo, uh užasavajuće, i unošenje panike i, i nije baš tako znaš nisu nisi umrli u španske groznice znaš Da. Nisu ni svi umrli od kuge, nisu ni od velikih boginja, nije, znaš, svi ćemo se razboleti, malo je nako... Vidimo da je upravo bio Đorđe David i ono generacija... najjači, samo sam ono ostaje, da, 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 Đorđe osjeti, znaš, najjači, <laughs> zakon, svima prko se, da, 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 i ta to, ostala strana. To generacija peta. Da, da, ali mislim, potpuno glupo, kao prirodna selekcija u redu. Kapiram, Ali mi, mi smo sada, mi, mi idemo u nazad, ne znam da li, da li ja bar tako vidim to u nekom evolutivnom smislu mi idemo unazad, mentalno sam. Ma ne. No. Možda smo fizički sad da. dobili jače vratove, nabildovanije ruke i sve to. Ma ja od, ali... svega, ma ja od svega pravim doživlja. Ja danas ono, mislim, meni je žao Miki, ponovo idemo na Miki Teodorakise, evo, kad Ljubica Gojić danas objavi tu i to, ima ovaj, ispred Grčke ambasade cveća, ovo, ono, ja stvarno odem na pijac, kupim ono plavo-belo cveće i, odnesemo odnesem ovaj, ni jedno cveće, jedin... ja zavodem. Ti I ja zavodim i dobro ono slika mi kao i ona ljubi se kao je ima puno tamo i je dolazim ja mislim se dođi naći ćeš naći ćeš ono, mene naći ćeš ono moje <laughs> sveće tamo ali I, opet i jedno kada je, je bilo ko ono tu došao opet je ona pokrenula inicijativu što se ja se htio napisao evo stavio sam ja i za tebe i za mene nije bilo. a držeš al ti zaista veruješ da neko zna ovde ko je miki pijes... Todakis ma zna znaš ma zna, ti znam ja pa čekaj znam mi možda generacije koje su to O, ko bi znao to? Šta je tebi? I onda no, odem na, na Bajlonovu na, odem na Bojlonovu pijacu i za 80 dinara kupim neki paradajz zuvalim neki lik, ali tj, mislim, gori nisam mogo da kupim. Razumeš? A u Perlezu imam takav paradajz sina, nego sam ga potrojao, ali ovo što sam u Beogradu, takav paradajz, ono, samo njega da jedeš. I pomislim, ovo, šta, sta sam kupio ovo čoveče, ono, pa zar nema na Bajlonovoj pijaci Da nađeš paradajz, ono, razumeš? A pa, ne, o možda da uzmemo taj paradajz pa da građemo tog prodavca s tim da urazbiš glavu pošto je vjerojatno ja se on krivo si, on. ja li, ono, ma, ja, ja, se krivo ono, vidim ono, kad će da me zajebe a idem kod njega a Mislim, što, ja nekad idem namerno ono, što praktikuješ da ti seku uh, trougao kao na lubenici da paradajz da probaš znaš <laughs> to ne je bilo ma, umem ja da kuvam napravići ja već nešto od toga imam Znači, znači, na Bajlonovoj pijaci, koja je tezga da ga izaklamiramo negativno? Nema? kupujete ne. na tezgi 23. E16. E16, levo, 17. Pa ne, pa treba ih, treba ih Treba to ti, te ovaljivače, ko prodavao deci, euro krem, e, koji je skupljao, bre, na otpadu, bre. A, pa to je. I stari je. kantica Kupio kupljao, skupljao i prodavao te kantice, prosto, po desirotinji. Strašno. Pa, pa ne, pa zar nije za ono dom za vešanje. <laughs> <Spraš, jesti, laughs> da, nije, vrati, yes. da ga obisliš na yes. opačke. Talibanske vrede. Ma daš mu da pojede tu kanticu, ono krema je, okay, je jedi. Pa ne, pa stvarno je teško. Ima toga, vrati. Ti pobožan žiko. Pa da ti kažem, mislim, da liču, ovaj, iznenadim neke ljude, mislim, imam ja ovaj, ovaj, pravim neke ono, fazone koje ljudima idu na nerve, ono, mislim, umem da se prekrstim kad prođem pored crkve. Neko žele, znaš zašto se prekrstim? zahvalim Bogu za sve ono što je prošlo i za što je ostalo. Ne, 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 nikad ne molim Boga za ono što, što me čeka, razumeš? Ali za ono što sam imao sreće u životu, na, u tom trenutku kad da. prođem, to me podsjeti da zahvalim kome ćeš, kad naš setiš, ali u principu ovaj, U me... <laughs> <laughs> vidim da ljude, a to ljude jako nervira to sam čitao, nervira ljude, mislim mene a to duga, ne zanima što ljude nervira, šta ću ja ovaj, da. imam jednog drugara koji iz srednje škole, iz Sreoga Cvele, naš basista on je, i, i sad kad moj Cvele rekao da se ja prekrstim kad prođemo pored crkve, kao i kombijem i tamo i ovaj, pošto je posto vrlo pobožan, čak šeta nekog velikog jarca tamo po, po Fruškoj gori ovaj, i on meni je, i kaže, je znaš šta kaže pop kad ovaj da je ovaj pričašće vernicima, ja kažem, ono, znaš, ja kažem, pošto sam lajk, da. u tom, ja koji pr a ja ga nisim ono, lajk, a on onda me šta mi pop kaže, ja, kažem, okej, okay, moram to da, jer u svoje vremena sam studirao istoriju umetnosti, imao sam i Bibliju, čitao sam i to, ali da naučim te, ovaj, šta kaže, ovaj, Bože ima prosti, nek mi ne zamere, ovaj, baš vernici oni pa što bi ne rodim ne pričamo ništa, ništa naš ali prekasni loš. se on, mislim da. ja ja obično pošto imam krsku visi na retrovizoru auto kad god prođem pored neke crkve ili tako table ja, pored koje često prolazi Sveto Vasilije Ostroško gu dodirem krsne a pa, da, da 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 ali da. ne mogu da kažem da sam neki vernik da. ja sam više nekako opozicija Bogu Ma, o, ovaj tako da pa, ne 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 ono, juče sam kad smo išli na svirku Išao sam pešaka od kuće do, do se nalazimo ja, zna, ah, još mi ono crna mačka pređe put, ali u to, tom trenutku samo to konstatujem. Ali o, to što mi je crna mačka prešla put ne radi kod mene ono uh, saći, nego se kao sad e sad moraš da paziš ta, da kako ćeš danas da ovaj da odraguješ sve sve ono što te čeka, Da, što? meni kad crna mečka pređe put, mislim na, na na Mercedes, onda se uznemirim. A što je mjako. odvrtno bilo, u Perlesu se čak desilo kako ide ono znaju da jure tom džadom ovaj da je jedan vozio ono kad mu je ma crna mačka prelazila put on je krenuo da bi je izbego i upao u jarak razumeš ono krenuo je malte na nju da je, je ovaj pregazi samo da mu ne bi prešla put mislim kakih gadova ima je a do, zato je po jarak a to ga je Instant ovo, karma. To, to, to tu se znači desio susret sujeverija i da. praznoverija da, ba, ba, kod nas to jeste malo pomešano, što mi imamo pomešanost naš, a, verova, vera u Boga i svoje verije, prazno verije ne idu zajedno. Mislim, ko, ko ja ba, znam, znaš, ono. Sve, sve, znači da. ima ljudi koji su striktni, ima nas koji smo, ovaj, tamo, da. vamo, jednostavno, šta da radimo, šta ću, šta ću kad sam odrastao u Tito pionirano je, znači mislim... Moji su bili pobožni. Uh, Moji su bili, keva šo mi je što je pobožna. Čale mi je pobožan bio. A ja sam, kako Čale govorio, ti si bre izrad neki kao... Ovaj, zato što ja ovaj, uvek volim da promislim ili dovodim se u pitanje naše. A ja mislim da to jeste negde uh, ono što nam fali, a to je da stavimo prst na čelo i da sve dovodimo u pitanje. Jer ništa nije kao što izgleda, ne govorimo o, o religiji, govorim uopšteno svem. o svemu. Uh, ono što nam serviraju u medijima, ono što nam, što oni žele da mi mislimo, uh, nije istina. Znaš, istina je, što kaže, <laughs> moder, a ima i taj postav, grudim, istina je negde tamo. Bebe. Evo upravo to, I want to believe. Znaš, kad ti želiš da veriš da ti nešto pomaže, to ti zaista i pomogne. Pa, od tu da, znaš, uh, i i taj placebo na kraju krajeva kad se istipuješ da ti to donosi dobro dešava se da da ljudi budu naši da, izličeni i tako boguće, dalje sa sam boguće. ušao baš u, u ovaj u neku drugu priču a zapravo sam teo da kažem da da bi trebali da sumnjamo u sve Da jedino, a, a, pa na kraju krajeva, da nije postalo tih naučnika koji nisu dovodali u pitanje, ne bi imali Isaka Njutna, ne, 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 ne bi imali Tesla, ne bi imali ma, Tesla, šta, ma, ne ne nema bi nikoga. Nema komentara. Da, znači, mora da se dovode stvari u pitanje da bi došli do odgora. Ako sve slepo verujemo, onda nemamo više znači, učenje. To je to onda više, nema šta da naučimo. Je matematika, matematika je ono, egzaktna nauka, i matematici je sve ovo što mi imamo danas. Mislim. Pa ja nisam volao nikada, a ni ovaj, je sebe razumeo, moram ti priznati. Ali, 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 se njoj klanjamo i treba da je, je zato što je ovaj ko je ono ima kefalo. Da. Što kažu Grci za matematiku, to je ono mislim naš, to je meni govori otac on matematika, ali kaže tablica množenja naš. i brojimo do četvrta evra. Da umeo da crtam, umeo sam da ono pevam, ali da, da matematika... Ono... Ti si ono, primjenjen i završio, da. Da, da, jes. Da. Eto, ali dobro, nije, nije svako za sve. Dobro, Žile, uh, samo ti... to mis... <laughs> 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 Joj, kako je to bio šov, sine, sine, je, ja, majko, mila, ona, mi Poruku. Ne, ne, iskra, ne, ne, poruka, A, to je posebna to, priča. To Nego oni kao taj tržni centar u Novom Sadu, ta promenada, je, nama svirka, počne, nama koncert traja otprilike dva i po sata. Je. Kaže, morat ćete na dva sata da smanjite da bi, pošto mora se sad u pola jedane završi, jer kao modokon... I sad ono, znaš, ono kao svirka i sad kad vidiš da neko od nas gleda na sat sine, to je ono, mislim, naš ono, umiranje. Ne, naš, pa ja moram, meni, da, meni. Ja moram a, ne kao, ne kao, da gledam na sat. Znaš, kao sad uzmem peškir, kao i da vidim ono, ali mislim, nije, <laughs> znaš, ali ja ali sam, sa, nisam, nisam, nisam. Mogu sam i ovako da uradim naš vidi. <laughs> <talo. ali>, <laughs> <laughs> Šta ti je moć naviti? <laughs> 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 ono, e, Gerio, hvala ti mnogo hvala, uh, baš ti mi učinio ovaj, veliku čast što si a, došao ovde. A meni je, ono, O, ima gane za mene, ovaj, kaže, ovaj, Žiki, sve tražiš, samo nemoj da tražiš da ti pomogne. <laughs> Tebi, ako sam pomogao, yes, baš znači, mi je drago. Pomogao sam mi, mnogo sam mi pomogao, mi. Mnogo mi znači što sam se s tobom ispričao, Ajde, pogotovo zdravi. što mi je ovo drugi podcast, to ti je gotovo isto teško kao i prvi. Ma ja A, ovaj, novo je sve, ovaj, cijel je ovaj format. A ja ti to... želim sreću i da imaš ono... Hvala ti puno. Znači. Namučili Post... smo se dok je došlo do ovde i, i, o, i sad da vidimo šta otko znam. Šta mi dugo prostrego što, što smo pričali da koračam Ma. i, i da pokušam nešto, valjda će to ljudi prepoznati. Sad. Ma, da, bre, u svakom slučaju upozredujemo sve koji se ovo dopalo, ovima koji nije... Ono, pa, Pozdravljamo njih. Pa oni kojima se nije dopalo, ni, ali nikad im se nije dopasti. Pa ne, ne znači, gledaju. Gledaju Shams. ljudi se. kojima se to ne šalim I, ovaj, i vole da hejtuju, vole da savjetuju. Ma nije, nije mi problem naš. Do. I ja sam nekako sazreo od odlaska sa te televizije. Dosta sam razmišljao o sebi i o tome šta zapravo naš pogledam, realno, nisu ti ljudi bili meni problem što mi kao hejtuju ili što ne vole to što ja radim. To je potpuno nebitno. Pa oni su mi reklama na kraju krajeva. Da. I on doprinosi tom kliku i nekoj eventualnoj uh, monetizaciji svega toga. Nego sam ja sam sebi bio problem. Uh, znaš, uh, više meni postala moja koža tesna. Nije mi ispunjavalo više to da stalno pričam o, o nekom zlu. Samo da uh, znaš da sam sve vreme te kapirao i sve snagi. Pa znam, video sam. Ovo je bio bis razgovor i možeš sad opet da klapniš da Neću da. Hvala ti mnogo što si bio moj no, gost. Za kraj sam, evo, rešio da praktikujem, da preporučim neku knjigu. Nije baš ona, nisam ponao tu koju sam ja želeo od Frederika Begbedeja. Teo sam život bez kraja, pročitao odlična knjiga život bez kraja, a ovo je čovjek koji plače od smeha. To je a, njegova posljednja knjiga koju je ovaj, napisao. Uh, ovo je o, o slobodi koja poriče uh, opsednutost identitetom zapravo. Jasno. A, o, ba a i liči na mene. Ja imam stih, ono, nikad nisam plakao od sreće, niti sam se smeo od tuge. Da, ali odlična je fora. Čovjek koji plače ja. od smeha je ja. dobra uh, fora uh, i dobro ime. On je izuzetan lik. Bio je nekad copywriter, Inače, jako popularan u Francuskoj. Ima jednu potpuno bolestnu emisiju da dovede gosta, stave kutiju sa raznim drogama, opijatima, lekoj lekovima, medikamentima i svako uzme nešto, nema pojma niko što neko uzeo. I onda počete radi nešto, ili si u speedu, ili si u downu, par puta su završavali ispod stola. I, jasno, jasno. tako da, a, ali život bez kraja, pročitaj, a, zašto se tiče, obećaj svoje čerci da nikad neće umreti. A i onda, jer ga ona pitala, tato ćeš ti ubljeti, on je rekao, ne, kapirno, neće. Kapirno, I onda je krenuo jedno istraživanje, zaista stvarno, uh, da je uložio napore da dođe do raznih klinika koje se bave genetskim inženjerigom Ma, da, u Izraelu, vamo namo, da bi ispitao kako je tu ostalo zapravo još godina dok, do, do besprtnosti uh, ljudski. Jasno. Naravno, tu nećemo doživjeti mi. Ma to je Huxley još imao recept. Je, ali jedi, je stvarno. Jedeš ja, što... drobot šarana i kao... Neka, pa ima i je rekao isto, sad sam se vratio opet na njega. Ostajemo do jutra. Je. A, ovaj, kad da li rekao ono, a, ovaj, postoji, kako, ako želite živite 100 godina, onda se spremite da, da se odreknete svega što volite da biste živi, tako nešto. Jasno, jasno. Parafrazirao sam idiotski ovo. Hvala, Žiki, Žiki. ovaj, bio je ovo ovaj drugi podcast po redu, znači ako vam se ovo ovaj dopalo, imate ispod u opisu u, ovaj, ove ovaj epizode i načine koje možete donirate i pomognete da ovaj podcast obstane na neki način. Hvala vam puno.